Poštovani gledalci, javljamo se iz gradske hale u Požegi gde je u toku početak utakmice drugog kola Super lige Srbije između domaće Sloge i Spartaka Vojvodina Put iz Subotice. Početni udarac na ovoj utakmici imali su rukometaši Vojvodina Puta iz Subotice. I vidimo da je zaustavljen njihov igrač sa brojem 23, Petrović Ilija, u napadu. Kruže oko terena i prvi promašaj Sloga kreće u novi napad. Inače, ovo je drugo kolo Super lige u rukometu Srbije. Odlično, Nedić do Todorovića. Možda najbolja kombinacija koju su prikazali u protekloj utakmici, koji su takođe Sloga odigrala izvanredno na domaćem terenu, tu je Todorović izvanredno, ali golman ipak je suđen pogodak. Suđen je pogodak i to je 1-0 za Slogu. Pokušao je golman Abadžić da spreči ulazak lopte, ali lopta je prešla preko linije gol crte i Sloga vodi u prvom minutu rezultatom 1-0. U napadu su igrači Subotice, veoma mlada ekipa iz Subotice, vidi se po njima da je to jedan novi tim, ali suđeno je 9 metara. Sudije polako smiruju utakmicu. Sa brojem 7 je Pernar. Odlična odbrana golmana Radovića i prva njegova odbrana u toku utakmice. Medić je sa, ipak nije uspeo to sa brojem 7 Vokši da uhvati loptu. I sprečena je ova igra Sloge. Promaša igrača Vojvodine Puta u kontri. Igra se nastavlja malo smirenije pozicionom igrom. Broj 7 kod gostiju potpara Milan. Kapiten je sa brojem 11. Evo, pokušava da dođe i prvi pogodak postiže, rezultat je 1-1 i prvi žuti karton za Todorovića. Todorović je dobio prvi žuti karton. A gol je postigao sa brojem 25 u gostujućoj ekipi Kurteš Aleksandar. Medić, suđeno 9 metara i 2 minuta isključenje za igrača sa brojem 9. Stevano, to je Gačević, spasuje. Prvo isključenje. Sedmerac je izvesti Vokši, Ivan Vokši. Subtilno Vokš izvodi ovaj sedmerac i Sloga vodi sa 2-1.
žuti karton za jednog igrača Sloge, to je sa brojem 9. Stevanović Veselin dobio žuti karton. Suđeno je 9 metara za ekipu Spartaka Vojvodina, put koji trenutno kruže tu oko zone. Sloga igra duboku pressing zonu, izlaze na nje, na bekove, evo, odlično obacivanje na pivotmenu i već drugi podogak je to igrača sa brojem 25. Kurteša, koji je izjednačio rezultat na 2-2. Sloga ima u ovom prvenstvu sasvim novi sastav koji pokušava da napravi žuti karton sa brojem 23, je već zaradio i Petrović Ilija, tako da već se osjeća ta grublja igra, možda i neiskustvo mladih igrača iz Subotice koji igraju na granici isključenja. Todorović pokušava, odbranio je golman Abadžić. To je druga prva odbrana u stvari njegova, ali zvanjen sa brojem 23. Petrović Ilija postiže pogodak. Još jedna odbrana Abadžića na drugoj strani. I gosti vode sa 3-2. Sada je već 4-2 za goste. Gol je postigao igra sa brojem 9, Gačević. Odlično je odigrao kontru i postigao gol. Sloga polako konsoliduje svoje redove, tu su na terenu Lokši, Todorović, Medić. Evo ga sa brojem 9, Stevanović, kruži Sloga iz zanjenosti. Zaustavljanje Slogin, desni bek pod faulom i novi žuti karton sa brojem 14. Egić. Svaki novi napad bit će isključenje. Medić sa loptom. Odlična odbrana Abadžića, treća odbrana Abadžića. Izvanredno je zaustavio krilni napad. Pogodak, 5-2. I ovaj rezultat je primorao trenera Nenada Kraljevskog da zatraži timeout, jer je Bošković je to bio sa brojem 8, sa krilne pozicije postigao peti gol za goste i goste vode sa 5-2. Inače da kažem da u ovom drugom kolu Super lige Srbije u rukometu Sloga dočekuje ekipu Spartaka Vojvodina put. Sudije ove utakmice su Boričić Marko i Marković Dejan iz Beograda, a delegat ovog susreta je Delić Milena iz Beograda. Sloga je u ovoj standardnoj postavi, na pivot menu je Džomić, na krilnim pozicijama je Janković i Vokši, bekovi su Todorović i Stevanović, srednji bek je Medić. Sa ovom sastavom odlično je igralo, evo, žestokog faula nad
Todorovićem. Čini 20, broj 23 Petrović Ilija iz Spartaka, ali je uspešno zaustavio i evo Todorović još jednom, Džomić i evo isključenje sa broja 23 Petrović Ilija, isključenje. Sloga ima igrača više, Nedić, Todorović, Medić, Stevanović, odlično, prodor i pogodak Stevanovića. Prvi gol Stevanovića, 3-5 rezultat. Igrači Spartaka igraju sad lagano, imaju igrača manje, pokušavaju da anuliraju vremensku prednost. Evo i trenutno igraju u poziciji bez golmana, igraju znači 6-6, novi trend u rukometu koji se dešava u evropskom rukometu, da praktično više ne može. Radović, odlična odbrana, pokušaj kontre, Stevanović, međutim Todorović je to bio sa brojem 77, ali pogodio je prečku i praktično sudija traži time out jer je i lopta oštećena, pogodila je vrh prečke i traži se nova lopta za nastavak utakmice. Nije iskorišćen ovaj brzi napad, brza kontra Slogije. Kojadinović sa brojem 15, tu je sa Pernar sa na poziciji srednjeg beka, Kojadinović na poziciji desnog beka. Polako igraju oko zone Subotičani, mladi su to igrači, ovo je probijanje suđeno. Evo kontre Vokši, 4-5. Todorović je odlično upostio video slobodnog Vokšija, brza kontra igrača Slogije i smanjen rezultat na samo gol razlike. Nastavljaju igrači Spartaka u novom napadu, Radosavljević sa brojem 17, na poziciji srednjeg beka Pernar, na poziciji desnog beka sa brojem 23 je Petrović Ilija, koji je do malo pre bio isključen. Kruže oko zone, pokušavaju da, međutim greška je ovo bila i kontra za Slogu izvane na fantastičan pogodak Medića. Rezultat je izjednačen, 5-5 je. Odlično opet odigrana, probudila se publika u Požeškoj kabi. I Subotičani nastavljaju svoj napad, iako je Sluga odličnom odbranom uspela da veoma brzo anulira prednost ekipe gostiju i Subotice. Inače da kažem da je Subotica, evo još jedan loš potez Subotičana sa brojem 11, potpora, kapitan je šutirao bez nekog respekta, bez nekog, evo ga, odličan i on fantastičan pogodak, fantastičan pogodak sa brojem 9, to je bio Stevanović, drugi pogodak njegov i rezultat je 6-5. Drugi time-out trener Laković je morao da zatraži, Sloga je u naletu, uspela je da preokrene rezultat i sada rezultata od 5-2 za goste došlo do rezultata 6-5 u svoju korist. Zbog toga je trener Laković morao da zatraži time-out jer otprilike je da su rukometaši Sloge postavili sve na svoje mesto i pokazali da su dosta superiorni u ovom susretu.
Spartak je u prošlom kolu igrao sa Moravom iz Požarevca i osvojio samo jedan bod na domaćem terenu, dok je Sloga ugostila Samoć iz Aranđelovca i pobedila sa 6 golova razlike. I trenutno se nalazi, ali to nije merodavno, svakako na čelnoj poziciji Super lige. Iznenađenje je svakako nerešen rezultat Železničara iz Niša, ekipe koja je uložila ogromna sredstva u dovođenje mnogih poznatih dokumentaca iz Evrope, naravno naših, stvarajući jedan tim navodno za apsolutnu dominaciju u Superligi. Međutim, pokazalo se da ni to nije garant uspeha, jer je Obilić kao novi superligaš uspeo da osvoji bod protiv Železničara iz Niša. Nastavlja se utakmica, opet imaju loptu rukometaši Subotice i odličan potez i pogodak levog beka sa brojem 11, kapiten Potpara, izjednačio rezultat na 6-6. Medić kombinuje u Vokšći, Todorović, Stevanović, Vokšći, Džomić na poziciji pivotmena, bekovi Slog je odlično, Medić dobar protoklop te, ali evo Džomić odlično, ali odbrana golmana Abadžića i već četvrta odbrana golmana Spartaka. Može se reći da u ovim prelomnim trenucima te četiri odbrane golmana Abadžića i predstavljaju dobar rezultat Spartaka na ovom pokušaj, je to bio kontru, imaju igrači odlično, Antona Radovića, Cicer je skinuo, Radović, nekadašnji reprezentativni golman Partizana u omladinskoj konkurenciji, Aleksandar Radović, sada je pokazao svoje kvalitete. Zicer je skinuo Pernaru, krilnom igraču i centralnom beku, srednjem beku, ali evo sada je to nadoknadio Petrović. Drugi pogodak Petrović Ilije i gosti vode sa 7-6. Medić, Stevanović i Todorović. 9 metara je suđeno, šutirao je Todorović. Golman Abadžić je opet bio na visini svog zadatka, ali pod faulom normalno. Suđeno je 9 metara. Marijanović i prekršaj. Prekršaj, suđeno je 9 metara. Zadržan je Marijanović na liniji od 6 metara. Promašaj Todorovića, pardon, Stevanovića, i ponovo kreću u kontru igrači Spartaka. Probijanje suđeno što jeste svakako probijanje, ali odličan skok šut Todorovića, drugi njegov pogodak, 7-7. Trener Nedar Kraljevski menja uvek odbranu. U odbrani je, evo, po prvi put Pavić, na prošloj utakmicu izvanredno je igrao odbranu, na poziciji srednjeg beka je Gojković. Nemanja i Antoni su igrači iz prošle sezone, oni su okosnica ovog tima. Odličan prolaz Potpare, drugi njegov pogodak i Spartak vodi sa 8-7. Todorović, Medić,
Još jedna kombinacija oko zone Spartaka. Spartak takođe igra duboku zonu. Evo, odlično je fidirao Todorović, ali je fauliran 9 metara. Medić. Fauliran je Medić, ali nije suđeno 9 metara, iako je očigledan faul bio nad Medićem. Praktično je oboren, nije mogao ni da šuta kako treba. Sudije su presudili da to nije prekršaj i gosti Subotice imaju novi napad. U toku je 17. minut utakmice, rezultat je 8-7 za goste. Pernar organizuje taj napad, to je Petrović, pokušaj i pogodak krilnog igrača Spartaka sa brojem 17, Radosavljević, prvi pogodak 9-7 za goste. Medić, Stevanović, ponovo Medić, Stevanović kombinuju. Džomić je izašao sa crte od 6 metara. Todorović pokušava, Todorović fantastično, odličan Todorović, 8-9. Novi pogodak za ekipu Slovije, igra se dosta brzo, efikasno. Ali prvo isključenje za igrača Sloge. Stevanović Veselin je isključen na 2 minuta. Tako da će ovo Sloga u ovom periodu igrati bez jednog igrača. Pernar, Kurtes kombinuju, organizuju napad sa igračem više, Kurtes, Pernar. Odličan izlazak Vokšija, zaustavio je Kurtesa. Sudije su podigli ruku za pasivan napad. Pogoda Kurtesa. Aleksandar Kurtes se ipak snašao i podio 10-8. Može se reći da je veoma dobra ekipa Spartaka. Igra veoma dobro, evo sa brojem 25 Gojković, uspeli su da ga zaustave protivnički igrači. Sada je on na poziciji srednjeg beka. Todorović iz vanera prolazi pogodak. Četvrti pogodak Todorovića, 10-9. Za sada Todorović pokazuje svoje velike kvalitete desnog beka. Veoma prodoran i kvalitetan igrač. Nekadašnji kapiten Crvene zvezde, sada u Slogi. Sloga je praktično sa potpuno novim timom i novim igračima, ali zanedno se pozicionira. Sa brojem 11 gol je postigao za goste Potpora, 11-9. Vokši, Todorović, Gojković, Stevanović, Janković je na poziciji desnog krila, Gojković, Todorović. Zaustavljen je Todorović i suđeno je 9 metara. Žestoko igra u gosti u odbrani. Sloga za sada ne može da pronađe praktično recept za jako agresivnu i dobru igru u odbrani gostiju. Evo ga Džomić.
Fauliran je Džomić, povređena mu je noga i evo lekarska intervencija odmah spremna. Ovde u hali Požege okupilo se otprilike oko 300 do 400 gledalaca. Poseta je mnogo veća nego na prvoj prvenstvenoj utakmici, verovatno zahvaljujući odličnim rezultatima ekipe Sloge koja je postigla u prvom kolu. Nadamo se da će tu igru i rezultat ponoviti u ovom drugom kolu, jer velika je stvar i velika prednost ako u prva dva kola osvoje potrebne bodove koje su na domaćem terenu. Inače, liga, ovogodišnja Superliga Srbije je izrazito ujednačena. Džomića izgleda iznose sa terena, povredio je koleno, tako da će njega verovatno Pantelić zameniti na poziciji pivotmena. Evo, Pantelić se priprema da uđe umesto Džomića. Snažni mladi igrač, dvometraš Slogin. Koji je obično igrao u odbrani, ali evo sada mora da igra i u napadu i odbrani. Todorović, Gojković. Todorović, faul je to bio, sviranje faul za ekipu Sloge. Šutirao je Todorović pod faulom. Gojković, Stevanović, ponovo Todorović. Žestoko je zaustavljen Todorović. Pantelić, Gojković i Sedmerac, odbrana je 6, sviranje Sedmerac. Sudije sviraju time out da se očisti teren zbog pada igrača. Da li je to i isključenje u ovom periodu? Ne, ipak je samo sviran Sedmerac za ekipu Sloge. Vokši na liniji od 7 metara, oči oči sa golmanom Abadžićem Vladimirom i odlično Vokši Ivan smanjuje rezultat na jedan razlike, 11-10 za goste. Pernar i Potpora kombinuju, tu je i sa brojem Kurtes 25 i sa brojem Petrović 23. Publika zvizdi, svirano je 9 metara, dobra odbrana Sloge, evo pokretne zaočke odbrane Sloge na poziciji pivotmena Kurtes, Aleksandar. Menjaju se igrači Spartaka, dosta su pokretili, ali evo Pantelić uspeo da zaustavi Pjernara. Podignuta ruka, pasivan napad, odlična odbrana ekipe Sloge, Vokšiju kontri. Sudije su prekinuli, Vokši nije iskoristio prvu kontru, dobro je odigrao u odbrani, ali nije bio dovoljno skoncentrisan i nije odigrao pravu odbranu. Svirano je 9 metara, zaustavljan je sa brojem 25, to je Kurtev Aleksandar na poziciji pivotmena. Radović, nova odbrana Radovića. Druga odbrana Radovića i mislim da njegove odbrane greška je tu. Pantelić je ispustio loptu, Todorović je odlično dodao loptu. Pogrešili su i igrači Spartaka u kontri, stao je Pantelić.
Radović, Gojković, evo mirnog napada na poziciji desnog krila je Janković, Todorović, Vukši, Gojković, Stevanović, Todorović, ponovo Todorović. Stevanović, Todorović. Ništa nije svirano, oteta je praktično lopta Panteliću, ali sudije se nisu oglasile, smatralo se da ovdje nije bilo prekršaja. 24. minut utakmice, Gosti dode jedan razlike, 11-10. U toku ovog prvenstva Sloga ima velikih ambicija, ima i sviran je Sedmerac. Ne, 9 metara je ipak svirano, nije bila odbrana 6. Dobro su organizovali i odbrana, ovdje zaustavili Kurtesa, Radović odlično odbrana Radovića. Pantelić odlično Vokšti, ali fantastično Abadžić. Peta odbrana golmana Spartaka. Očigledno je da ušao u seriju odbrana i skinuo je Zicer Vokšiju sa 6 metara i ostaje rezultat 11-10 u korist gostiju. Toga imala u 2-3 navrata priliku da smanji ovaj rezultat, ali ostalo je već duže vremena vodstvo jedna razlike. Evo, ako ne postignete vi gol, postiće gosti Petrović Ilija, ali brza izjednačenje Vokši, još jedan pogodak Vokšija, 12-11. Ono što je stvorio Petrović, Vokši je odmah anulirao i ponovo je samo jedan gol razlike u korist gostujuće ekipe. Pernar organizuje ponovo Petrović i Pernar organizuju. Tu je i Bošković na poziciji levog beka, Petrović, Pavić odlično izlazi, dobra odbrana Pavića, sa brojem 23 Petrović, Pernar Mašti, srednji bek Spartaka je jako loše odigrao, Pantelić, i fauliran je Pantelić, 9 metara. Pokušao je sam da prođe da... Evo, reklamira sudijama lopta, još opet nije u redu. Sudije su svirali sudijski timeout da se očisti pod i zameni lopta, jer ova lopta nije bila. Marko Pantelić sa brojem 88 na poziciji pivotmena, izuzetno mlad igrač, talentovan. Gojković, Todorović, i fauliran je Gojković, svirano je 9 metara, bio je to očevidan faul. Evo, sudije su podigle ruku za pasivnu igru, šutirao je ponovo Gojković. I promašaj, to je bio sa brojem 6, je u igri Stojanović Aleksandar, mnogo, mnogo visoko šutirao. Praktično sudije su prisilile igrače Sloge da moraju da odigraju brz napad, jer je pretilo pas
pasivni napad, već su bili podigli ruku za pasivni napad, tako da je ovo bilo i iznuđeno šutiranje Stojanovića na gol Abadžića. Pernar, Petrović, Radović zvani. Treća odbrana Radovića. Pavić, Pantelić, menja trener Nenad Kraljevski, Medića ponovo vraća na srednjeg beka, organizatora igre. Tu su Todorović i Stojanović, Janković na krilo i Vokši. Otprilike to je postava koja, sa kojom igra u napadu. Medić, fauliran je Stojanović. Aleksandar Stojanović također je igrač koji je zajedno sa Medićem došao iz Spartaka, koji je do prošle sezone praktično igrao za Spartak. Todorović, ponovo je faulirana Todorović, opet sudija drže ruku, dižu ruke za pasivan napad. Smatram da, evo Todorovića, još jedna od 9 metara. Posljednji minut na utakmici i evo odličan šut Stojanovića u kontri je Kojadinović i pogleda Kojadinovića. 13-11 za ekipu Spartaka. Stojanović nije pogodio, pogodio je prečku. Evo Sloga igra sa dva pivotmena. Trenutno igra napad bez golmana i praktično ostalo je samo da se izvede 9 metara jer je vrijeme za prvo poluvrijeme isteklo. U ovom prvom poluvremenu bolje se snašla ekipa Spartaka i Subotice koja je agresivnom igrom, iako gledano čini se da su fizički dosta slabiji, ali u rukometu se to nikad ne poznaje, dosta su niži. Završeno je prvo poluvreme rezultatom 11-13. Vidimo se na početku drugog poluvremena, nadamo se da će Sloga naći pravi recept za igru protiv veoma dobrih gostujućih igrača iz Subotice. Evo, poštovani gledalci, posle kraće pauze i prvog poluvremena nastavljamo sa prenosom drugog kola Super lige Srbije u rukometu između domaće Sloge i Spartaka Vojvodina put iz Subotice. Trenutno prvi napad u drugom poluvremenu imaju igrači domaće ekipe Sloge Smart Sports. Inače da kažem da u prvom poluvremenu mnogo bolje su se snašli gosti i oni su praktično dobrom odbranom rešili ovaj period igre u svoju korist rezultatom 13-11. Stojanović je odlično instantirao, ali suđeni su koraci sa strane Stojanovića. I Spartak nastavlja svoju igru. Sa brojem 11, to je na poziciji potpara, na poziciji srednjeg beka. Petrović Ilija na Pernad je na levom beku. Evo jednog lošeg dodavanja. Evo
potpare pokuša njegovom da, ali ovo je već podignuta ruka za pasivan napad, sudija traže bržu igru, svirano je 9 metara, sudija i dalje drže podignutu ruku, potpara i Pernar, snašao se Pernar i postigao pogodak. 14-11, prvi put praktično ekipa gostiju ima 3 gola razlike i toga kreće u novi napad. Edić, Tajanović, Todorović, možda najagilniji šut Edića. Prekršaj je to bio, ništa nije suđeno. Sudije su sad zaustavili igru. Fauliran je Medić. Evo, medicinska osoba je izašla. Video kako je povredi se radi. Otprilike da je to povreda oka. Ali sudija ništa nisu svirale i ekipa Spartaka kreće u novi napad. Nastavlja Medić sa igrom. Ipak će ga trener Nenad Kajevski zameniti postavom ove povrede i umjesto njega u igru ulazi Pavić, Antonije Pavić. Igrač prevashodno sa odbranbenim zadacima. Tu su Pantelić, Pavić, na liniji Stojanović, ispred njih Vukši. Vidjet ćemo u narednom periodu kako će ekipa Sloga parirati veoma brzim i pokretljivim igračima Spartaka, koji su očigledno došli ovdje da uzmu sva oba boda. Evo sada je Radović sprečio Pernara da postigne još jedan pogodak, ali je suđeno 9 metara. Odlična odbrana Vokšija. Vokšija u kontri i pogodak Vokšija. Smanja je Vokšija 12-14. Dobra odbrana Vokšija. Oni u odbrani igra istureno. Napred, pokretna zona 6-2. Praktično Spartak i nema klasičnog pivotmena. Suđeno je 9 metara. I kreću novi napad. Pernar, Petrović, Kurteš, promašaj, veoma loše dodana lopta, Pantelić, Todorović, pogodak. Ali to je isključenje 2 minuta, sudije nisu priznali pogodak, isključenje Petrović je bilo. Drugo isključenje Petrovića, a sviranje sedmerac za ekipu Sloge, iako je Todorović postigao lop pogodak. Na liniji 7 metara Vokši prelazi oči oči sa odličnim golmanom Abadžića. Ovoga puta Vokši je bio spretni, smanjio je rezultat na 14-13. Spartak će ovaj deo igre igrati bez golmana. Trener Laković odlučio da igra 6-6 igrača sa brzom izmenom golmana da anulira tu prednost od viška igrača koja je imala Sloga. Pernar, Kurteš kombinuju, potpara je tu na poziciji srednjeg beka. Odlično izlazi tu. Sudije
gledalci traže, podignuta je ruka, pasivan napad, Pernar, suđeno je 9 metara, po novim pravilima, ali odličan Pernar, svaka čast mladom oku, koji je ovako iz koraka praktično pogodio gol Radovića. 15-13, opet je dva razlike za goste. Pavić na poziciji Cedija Bika menja i golmana trener Kraljevski. Na poziciji evo je zvaničko ulaska, fantastično i nazad je uporanio i pozdravsko krivo Miroslav Radjanović koji je postigao pogodak. Kapiten je uspeo da smanji na samo gol razlike i Spartak ponovo igra bez golmana jer ima igrača manje. Vižasti Pernar izvanredno igrač, veoma brzo, brzi, kvalitetan. Nekada čovjek i ne može da zamisli uvek. Evo isključenje za Vokšija. Vokšija je oborio dvojicu igrača, isključenje. I Vokšić sada je praktično i sloga bez jednog igrača. Sa brojem 23 Petrović se vraća u igru, a sada je kontra situacija, sada Sloga igra bez jednog igrača i vidjet ćemo kako će ona organizovati svoju odbranu. Evo sudije su svirale, korak je, probijanje, nešto su svirale u korist Sloge, lopta je kod Bavića. Dosta nejasno šta je to dosuđeno, ali evo lopta je ipak za ekipu Sloge. Kombinuje to na srednjem veku Pavić sa Todorovićem. Stevanović je zaustavljen žestokim faulom. Pantelić na poziciji pivotmena. Pavić. Evo imamo. I Pavić nije uspio da prođe. Podignuta ruka. Time out, ponovo još jedan igrač, to je Stojanović, je fauliran. Stojanović je u par navrata žestoko fauliran, očigledno da je trener Laković dobro proučio igru Sloge, jer je Stojanović bio na prošloj utakmici jedan od najboljih igrača. Odbrana golmana Abadžića je česta njegova odbrana, iznuđen šut Todorovića. Uspeli su da anuliraju igrači Spartaka i kreću u novi napad. Pernar, vižasti bek, tu je potpora, kapiten Petrović, Pernar. To je otprilike ta linija i suđenje sedmerac, odbrana je 6 metara. Stojanović je praktično ušao 6 metara od brane i Pernar je krenuo. Marko Pernar, možda najiskusniji, najagilniji igrač na ovoj utakmici. Odlično. 16-14. Treći gol Pernara, srednjeg veka. Igrača Spartaka, veoma mladog igrača koji je izvanredan na ovoj utakmici. Pavić kombinuje sa novim igračem na poziciji desnog beka, to je Cupara, levoruki. Pantelić je zaustavljen žestoko na poziciji pivotmena. Todorović.
Ovo je bilo žestoko, zaista žestoko. Potpora i Todorović, evo Cupare. Odbranio je Abadžić, sedma odbrana Abadžića. Za sada se može reći da je golman Spartaka prvi igrač na ovoj utakmici. Imate ovako golmana sa ovolikim brojem odbrana procentualno. Znači veliki podstrek za ekip. Pernar, Potpara. Promašaj Pernara, ispala me praktično lopta. Pavić, Todorović. Odlično Todorović pogodak. Očigledno da je Todorović vanserijski igrač i da je teško zaustaviti ovog igrača u kontri i polu kontri. I pored praktično faula odlično je odigrao i postigao i smanjio rezultat sa samo gol razlike. Petrović, Pernar, Potpara, zaustavljanje Potpara. I Potpara se žali na povredu, ovdje sudije sviraju time out, nisu svirale time out. A evo sada tek sviraju time out za zaustavljaju vreme, da se vreme ne bi trošilo. U toku je 42. minut, ekipa Spartaka vodi sa 16-15. Nastavlja se utakmica, Pernar kombinuje tu, Pernar sa svojim kapitenom Potparom sa brojem 15, Pojadinovićem, ali evo još jedno isključenje. Ponovo isti igrač, Bokši, drugo isključenje na današnjoj utakmici. Ovo je već drugo isključenje Vokšija. I Spartak igra sa prednošću od igrača u napadu. Pernar, Potpara i pogodak. Kog je postigao Bošković, Savo Bošković. Sedamnaest-petnaest. Desno krivo Spartaka. Iskoristilo je više prostora kojemu je stvoren i postigao pogodak. Evo sada je sloga po prvi put igra sa 6-6 igrača, bez igrača. Odlično Pavić, izvanredno Pavić. Ne zaustavljivo je, postigao je pogodak. Smanjio je ponovo, gosti vode samo sa jedan gol razlike. Očigledno da će ova utakmica biti neizvesna do kraja svog toka. Pernar i Potpara kombinuju sa Kojadinovićem na desnom veku. Bošković, fantastična odbrana Antelja. Pavić u kontri, zastavlja je Pantelić. 9 metara. Ponovo trener Kraljevski zbog jednog manjeg igrača igra bez golmana, ušao je u igru Stojanović na poziciji desnog beka. Pavić, Todorović, Stojanović, Pavić, Stojanović, Pavić,
Međutim, potpara, međutim, već je na golu Sloge Antelj, tako da nisu iskoristili ovaj Slogi napad bez golmana igrači Spartaka i sada kreće lagan napad. Kojadinović je kod lopte, potpara Pernar, vižasti Pernar. Dobra je to odbrana, izvanredna odbrana Stojanovića. Ponovo sudije traže da se pod obriše. Vukšić se ponovo vraća u igru. Pavić, Pantelić, Morski, Stojanović, Marjanović i Todorović, to je trenutno sastav Sloge, na golu je Antelj koji do sada ima jednu odbranu, ali nije mnogo ni branio. Zaustavljen je. Ipak je suđeno 9 metara, iako su sudije podigli ruku. Pernar. Evo, sudije su podigli ruku za pasivan napad. Odlična odbrana Antelja. Druga odbrana Antelja. Golman Slog je odlično odbranio i Sloga kreće u novi protiv napad. Pavić kod lopte. Veoma loše, Pavić, Bošković, Antelj fantastičan, fantastičan Antelj, dve odbrane i zvanedno je odbrani Antelj. Marko, to je već treća odbrana Marka Antelja. Sjajno je skinuo žicer Boškovića i ponovo vratio, možda je ovo i prekretnica na ovoj utakmici. Ovako je odbrane, podižu ekipu, podižu sastav. Evo Todorović je u napadu. Zaustavljen je Todorović, žestoka odbrana je tamo Kurteša i Kojadinovića. Sve su to mladi momci, evo Medića koji je zaustavljen, ponovo izvodi Pantelić, Medić, Todorović. Evo Todorovića. Fauliran je Todorović, potpora, kapiten i Bošković su tu odigrali žestoku odbranu. Nije uspeo da uđe Stojanović. Sudije su i sada podigle ruku za 9 metara. Todorović! 17-17. Posle... Evo time-outa koji je trener Laković ponovo tražio za svoju ekipu kako bi nekako smirio ekipu, smirio igrače i priveo utakmicu na svoj način. Nastavlja se utakmica u sportskoj hali u Požegi pred već 400-500 gledalaca, ovdje već ima očigledno da su naši pozivi uslišili. Izazvali pažnju požeških ljubitelja rukometa, pa su ovom prilikom gledalci u mnogo većem broju došli na utakmicu ovdje
potpara. Sjajna odbrana Antelja. Sjajna odbrana Antelja. Ušao je potpara izvanredno. Ali evo, gol je postigao igrač za BND. Todorović, Stojanović. Ne, ipak je to Stevanović Veselin. Po prvi put Sloga vodi 18-17. Jedna izvanredna odbrana Antelja. Pokušao je kapitan potpora da to prođe. Loša je to bilo dodavanje praktično igrača sa brojem 14 novoga Egića, visokog dečka, mladog dečka koji ima preko 2 metra. Evo, već drugi put on greši u dodavanjima i Sloga igra za sada veoma dobru odbranu. Kojadinović, Pernar, Kojadinović i pogoda Kojadinovića. 18-18. Prvi pogodak Kojadinovića. Dobro je Kojadinović odigrao. Očigledno radi se o veoma dobroj perspektivnoj ekipi iz Subotice. Trener Laković je dobro selektovao ekipu. Medić, Todorović, Stojanović. Ponovo kruže oko zone. Fantastično. Medić. Medić, Dušan. I evo, ponovo Sloga vodi sa jedan gol razlike. Pernar, Egić. Potpara i Pernar kombinuje, evo mladog Jegića, on se tu uključuje, ali Pernar je otprilike mozak ove ekipe. Kojadinović, Egić, Pernar. Pokušavaju oni, Pernar ništa. Zaustavljanje, veoma, veoma dobri centralni bek, srednji bek, Pernar. Evo, potpare Pernar, Kojadinović i lopta je suđeno je lopta za Slogu, novi napad za ekipu Slogije, a ujedno krene igrač na poziciji Bošković, ona se je gol i evo prvog timeouta koji u stvari ovo je drugi timeout koji je zatražio trener Slogije Nenad Kraljevski za novi napad Sloge i priliku da to je drugi timeout, znamo da ima pravo na tri timeouta, dva je iskoristio trener Laković, evo i drugog timeouta koji koristi trener Sloge Nenad Kraljevski kako bi posavetao svoje igrače kako da odigraju ovaj napad koji može da bude i presudan i ključan ukoliko Sloga uspe da poveća svoje vodstvo. To bi značilo mnogo i bilo bi rešenje vjerovatno za ishod ove utakmice. Evo tu je Marjanović, Vokši, Todorović, Medić, Stojanović i Pantelić na poziciji pivotmena. Slogini igrači zaista imponuju svojom fizičkom pripremljenostju, ali moramo istaći da i igrači Spartaka su kondicionalno izrazito spremni, iako su možda rastom niži od naših igrača, oni izvanredno igraju. Evo ga Todorović i fauliran je Todorović. Zaustavili su ga tu Pantelić i Kojadinović. Medić kod lopte. Stojanović i odbrana Abadžića. Ovo nije dobro, Abadžić je izvanredan, potpara Pernar. Pokušali su brz napad igrači Spartaka, ali evo ponovo su zakočili sa brojem 22 Stefanović Nikola na poziciji levog beka.
koristi sve svoje mogućnosti trener Laković. Potpara, loše dodavanje potpare, ovo možda i nije bilo za 9 metara, pokušava da pronađe na liniji do 6 metara Kurtesa, ali izvanredan sad skor šut i rezultat je izjednačen, 19-19, gol je postigao kapiten Potpara, četvrti pogodak Milana Potpare. Stojanović, Medić, ide taj protokol kod zone, Medić fantastično, palili su ovi golovi Medića, ali evo i on je proradio već drugi gol i to je kao srednji bek, izrazite fizičkih predispozicija, savladaju golmano Abadžića, Vok se igra Fastena, Pernara, Potpara, odličan blok Pantelića, zaustavljena je ova lopta. Mnogo znači ti blokovi Slogine odbrane. Evo lopte za Slogu, osvojena Sloga loptu i Sloga kreće u novi lagani napad. Mirni napad, osvojio je loptu tamo Todorović, odlično se rašao, fantastično! Lokši! Jedan iznenađujući gol Vokšija sa krila. I evo time out ponovo za trenera Lakovića, koji svakako nije smio da dozvoli i ne može da dozvoli svojim mladim igračima da prime ovakav pogodak. Vokšija je odlično odigrao i iznenadno šutirao i pogodio gol i Sloga u ovom 52. minutu utakmice vodi sa 21-19. Jebi! Evo u gradskoj hali u Požegi nastavlja se meč između Sloge Smart Force i Spartaka Vojvodina, put iz Subotice. Zaista žestoka utakmica, dvije mlade ekipe koje su praktično, mala je tu razlika u kvalitetima i vjerovatno u igranosti. Potpara i kombinacija, odličan je na golu bio Antelj. I još jedna odbrana Antelja, peta odbrana Antelja. Vjerovatno su presudile one njegove odbrane u drugom poluvremenu kada je ušao. Toga kreće u novi mirni napad, Mediće kroz lopte, Stojanović, Todorović, ponovo Medić, Stojanović i Sedmerac. Svakako Sedmerac, odbrana je bila i svijest. Prošao je Stojanović, nisu uspjeli Potpara i Bučković to da zaustave. I na liniji 6 metara imamo odličnog Vokšija i odličnog golmana Abadžića. Vidjet ćemo ko je sada u prednosti. Ovo je možda i presuna. Odličan Vokši i rezultat je 22-19, prvi put Sloga ima 3 gola razlike. Petrović sa zavijenom glavom nastavlja Ergić. Mladi Ergić, Egić izuzetno, vidi se na njemu da je mladi, visoki, preko 2 metra. Levi bek Vojvodine Spartaka, ali Ilija Petrović zaostavljen je
I još jedno isključenje, Pantelić na 2 minuta. Ovo je do sada 6 minuta isključeno. I isključenje igrača Sloge dok gosti imaju do sada 4 minuta isključenja. Ne može se reći da su igrali nežnije od Sloge, ali sudijski kriterij je takav kakav je. Odlična odbrana Vokšija. Zaustavio je mladog Egića koji je pokušao da doda na krilo loptu Boškoviću. I to je aut za goste. Evo idemo, protok lopte oko zone, dobra igra. Egić pokušava, odličan Vokši u kontri, evo Vokšija u kontri. Nažalost, Abadžić pokazuje svoje kvalitete i izvanredni golman Abadžić. Suđeno je 9 metara, nije uspeo Vokši, iako je sam osvojio loptu. Egić ništa nije uspeo, Egić, ali tamo je Bošković uspeo da smanji rezultat na 20-22. Savo Bošković. Pardon, to je bio Radisavljević koji je smanjio rezultat na 22-20. Stojanović i Medić kombinuju. Sloga kreće u novi napad. 55 minuta u toku. Stojanović. Suđeno je 9 metara, zaustavljen je Stojanović, evo u igru ulazi Todorović, Medić. Sloga ponovo igra kompletna, Medić, Stojanović, ništa, pogodio je stativu Stojanović, brza kontra, Petrović, Kotpara, ništa! Ipak ništa, Bošković je ipak umašio ovoga puta, izvanredno je ušao Bošković sa krilne pozicije, sa pozicije levog krila, probacio je tu loptu kroz noge Antilju, ali prečka je spasila ovoga puta do Sloge i Sloga kreće u novi napad. Medić, Pantelić, tu je Stojanović. I još jedna odbrana, pokušao su Marijanović, kapitan je pokušao sa krila, ali nije uspeo, Abadžić je to odlično zagradio, 9. odbrana Abadžića. Pantelić zaustavlja Kotparu, Kotpara takođe, kapitan Spartaka, momak visok 2 metra, ali koraci su suđeni, pao je Pernar, Vokši u kontri, evo Vokšija. I ponovo pogodak. Ipak je to bio pogodak. 23-20. Lopta je prešla crtu. Potpora. Zaustavljanje potpora na 9 metara. Brzo su izveli ovaj napad igrači Spartaka. Oni nemaju šta da izgube. 3 razlike je velika prednost. U ovom delu prvenstva Antelj je odbranio još jednom, suđeno je 9 metara. Pernar sa loptom. Evo, ponovo prilike za Slogu i sada će Sloga svakako odigrati jedan mira napad. Todorović je pametno odigrao. Mira napad Todorovića. Medić i Todorović kombinuju. Stojanović. Medić, Todorović, u toku je 58. minut, Pantelić izlazi sa linije 6 metara, Stojanović, evo, povlači se. Fantastično, Todorović, brza kontra i anulirana prednost. Odlična kontra Bošković, fantastično je odigrao Bošković, moramo i saći da trener Laković ima izvanrednu, uigranu, mladu ekipu koji ne čekaju moment
tim prime gol, odmah su u poziciji da iskoriste i tako su izvanredno odigrali ovu kontru da su odmah momentalno anulirali gol koji je Todorović postigao. Evo podignata ruka igrača Sloge i Todorović pogađa prečku. Evo Petrovića, ovo je bio napad, probijanje i svakako je sudija svirao probijanje, ali svima je to bilo odjednom jasno. Medić polako kreće u napad, Sloga igra svoju igru, želi oba boda i normalno je da igra lagan poziciju na napad. Medić, Todorović i Stojanović na poziciji krilnih napadača, bekovske pozicije, pardon, Paulira i Stojanović žestoko potpore. Antone Pavić je tu na poziciji zajedno. Evo, ovo je bio prekršaj za 2 minuta za izvlačenje. Sudije stvarno tolerišu, praktično je na Medića. Još jedan strahovit, žestok udarac. Praktično je 59. minut je već u toku. Evo, došlo i do toga, već ima nekog i koškanja među igračima. Sudije su dozvolile zaista žestoku igru i to je bilo očigledno da je kapiten potpora udario i Medića i Todorovića, da jednostavno mladi igrači Vojvodine, odnosno Spartaka, nisu mogli da pretrpe. Trener Nedad Krajevski je iskusno pozvao svoj tim, želi da im objasni, vodite, treba da igrate smireno, imate pobjedu u rukama, 3 gola je razlike, 24-21 i Sloga ima napad. Jasno je da ekipa, mlada ekipa Spartaka Vojvodina put je poprilično iznervirana, jer tu su i Sloga su praktično i dvojica igrača koji su do prošle sezone igrali u Spartaku, Medić i Todorović koji su i igrali u Spartaku, i onda verovatno sve to javlja emocije i kao što vidimo isključeni su dvojica igrača. Evo, igra se 5-5. Ko je sve isključen? Kod Sloge je Pantelić isključen, Medić, Stojanović. Vreme dalje teče i radi za Slogu. Stojanović je zaustavljen. Sudije su podigle igru, ali već u 15 sekundi do kraja. Todorović je kod lopte, Todorović. Sativa je zaustavila i gotovo je već. Utakmica je završena pobjedom Sloge 24-21. Zaista teška utakmica. Očigledno da su sve ekipe u Superligi Srbije spremne, da su odlično kondicionalno spremni, da su i taktički i igrački potkovani, i ovdje se vidi da je razlika veoma mala. Sloga sa ova 4 osvojena boda na svom terenu. Evo, vidite zagrljaj Medića i kapitena potpore, dvojice do jučerašnjeg igrača. Na kraju sve se to dobro završilo. Sloga je pobjedila i osvojila nova 2 boda. Čestitamo igračima Sloge na odličnoj igri. Čestitamo i igračima Spartaka koji su pokazali izuzetnu igru. I vidimo se u sljedećem prenosu u sportskoj hali Požege. Doviđenja i do gledanja i slušanja.